Nemanja Neca Vidić rođen je u Užicu 21. oktobra 1981. godine. Vidić je bivši srpski fudbaler i reprezentativac koji igra na poziciji centralnog odbrambenog igrača. Bio je član Manchester Uniteda 8 godina i njegov kapiten. Započeo je karijeri u Slobodi iz Užica da bi zatim prešao u Crvenu zvezdu, odakle je u julu 2004. godine prešao u Spartak iz Moskve za 6,5 miliona evra. Na dan 5. januara 2006. godine Nemanja Vidić je prešao u Manchester United za 10,25 miliona evra. Sa Crvenom zvezdom je osvojio duplu krunu 2004. a sa Manchesterom je osvojio 3 uzastopna prvenstva Engleske, Ligu šampiona i Svetsko klupsko prvenstvo u fudbalu 2008. godine. Debitovao je za fudbalsku reprezentaciju 12. oktobra 2002. godine u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo u Napulju protiv Italije. Ta utakmica se završila rezultatom 1:1. Za reprezentaciju je odigrao 44 utakmice i postigao je 2 gola. Nemanja Vidić je rođen u porodici srpskog oca Dragoljuba, penzionisanog radnika valjaonice Bakra, i Zore, bankarskog službenika. Vidić je počeo da trenira fudbal sa 7 godina u lokalnom klubu Jedinstvo Užice, uz starijeg brata Dušana. U 12. godini prešao je u Slobodu. 2,5 godine kasnije Vidić je postao član omladinskog tima Crvene zvezde, a seniorsku karijeru je započeo 2000. godine u Spartaku iz Subotice, kao pozajmljeni igrač. U Crvenu zvezdu se vratio nakon isteka ugovora i bio je standardni član ekipe pod trenerom Zoranom Filipovićem. Sa Crvenom zvezdom je osvojio Kup Jugoslavije u sezoni 2001-2002. Za reprezentaciju Jugoslavije debitovao je dok ju je vodio selektor Dejan Savićević protiv Italije, gde je bio rezultat 1:1. 12. oktobra 2002. godine u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo u fudbalu 2004. Vidić je brzo stekao kapitensku traku i tokom 3 sezone kao kapiten postigao je 12 golova u 67 mečeva, a karijeru u Crvenoj zvezdi je završio sa duplom krunom 2003. i 2004. pod trenerom Slavoljubom Muslinom. U julu 2004. godine je prešao u ruskog prvoligaša Spartak Moskvu. Detalji o transferu nisu otkriveni, iako je javljeno da je Vidić postao najskuplji odbrambeni igrač u istoriji ruske premier ligi. Vidić je tokom kvalifikacija za svetsko prvenstvo 2006. bio standardni član odbrane uz Mladena Krstajića, Ivice Dragutinovića i Gorana Gavrančića, koja je primila samo 1 gol u kvalifikacijama. U poslednjoj utakmici kvalifikacija protiv Bosne i Hercegovine dobio je crveni karton zbog kojeg nije mogao igrati na prvoj utakmici na svetskom prvenstvu. Nakon jedne sezone u moskovskom Spartaku, Vidić je prešao u Manchester United 5. januara 2006. godine za sumu od 7 miliona funti. U sezoni 2006-2007 Vidić je sa Riom Ferdinandom činio pouzdanu zadnju odbrambenu liniju. Svoj prvi gol u Manchester Unitedu Vidić je postigao 14. oktobra 2006. godine protiv Vigana, u kojoj je Manchester pobedio sa 3:1. Svoj drugi gol je postigao u pobedi nad Portsmouthom 4. novembra na Old Traffordu. Prvi gol u Ligi šampiona postigao je 6. decembra protiv Lisabonske Benfike u utakmici u kojoj je Manchester slavio sa 3:1. Vidić je polomio ključnu kost na utakmici Manchestera i Blackburna 31. marta 2007. godine i bio je van terena skoro mesec dana. Na teren se vratio kako bi se suprotstavio Milanu na San Siru 2. maja 2007. koji je Manchester izgubio sa 3:0 i ukupnim rezultatom 5:3, izbačen je iz Lige šampiona. Uprkos ovome, Vidić je pružio solidnu igru protiv Manchester Citya na gostovanju, gde je Manchester pobedio sa 1:0, a titula Premier ligi obezbeđena je dan kasnije kada je Chelsea igrao nerešeno protiv Arsenala. 8. novembra 2007. godine Vidić je produžio ugovor sa Manchester Unitedom na još 2 godine, a ugovor ga drži u Manchesteru do 2012. Na kraju sezone 2007-2008 fudbaleri koji nastupaju u Premier ligi izabrali su Vidića, Ria Ferdinanda i Cristiana Ronalda u idealan tim Premier ligi. Manchester je odbranio titulu u poslednjem kolu sa 2 boda ispred drugoplasiranog Chelsea. Chelsea i Manchester su igrali i u finalu Lige šampiona 21. maja 2008. u Moskvi, gde je Manchester triumfovao nakon izvođenja 11-teraca. Vidić je bio jedini strelac za Manchester u porazu u utakmici Superkupa Evrope od Zenita. Nakon sjajne karijere u Manchester Unitedu, Vidić prelazi u fudbalski klub Inter iz Milana.
U njemu i nema previše uspeha i karijeru završava 2016. godine. Nemanja Vidić je po drugi put izabran od strane novinara francuskog sportskog lista Ekip u idealan tim sveta. Prvih 11 po mišljenju novinara čine Iker Casillas, Dani Alves, Nemanja Vidić, Rio Ferdinand, Patrice Evra, Steven Gerrard, Xavi Hernandez, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Fernando Torres, Zlatan Ibrahimović. Ovaj idealan tim sveta je iz 2007-2008. Vidić je jedan od četvorice koji su ponovili ovaj uspeh. Pored njega to su ostvarili Alves, Ronaldo i Gerrard. To bi bilo sve o Nemanji Vidiću. Nadam se da ste uživali. Uskoro novi klipovi. Veliki pozdrav!